Koridačkim veštinama, koje imaju svoju praktičnu i upotrebnu vrednost u izvršavanju zadataka jedinica žandarmerije. U narednih nekoliko minuta imat ćete priliku da vidite kraći prikaz dela tih knjiga. Prikaz padova napred preko niske i visoke prepreke. Ja to ne mogu da snimam. Prikaz osnovnih tehnika judo sa dva para. Primjena judo tehnika prilikom odbrane od tri napadača. Prikaz tehnika judoa pri odbrani od različitih napada. Tehnike samoodbrane. Prikazuje se obučenost napada palicom od ozgo, odbrana se izvodi judo tehnikom, zatim odbrana od napada palicom, upotrebom karate udarca, odbrana od napada nožem, polugom na ruci, odbrana od napada nožem, udarcima posebne tehnike, krav mag, to je izraelska tehnika koja se primenjuje kod specijalnih jedinica Izraela, a postepeno preuzimaju je i druge specijalne jedinice u svetu. Sada su na redu tehnike lomljenja. Najprej lomljenje dasaka, pa zatim lomljenje bejzbol palice i na kraju lomljenje crepova i to zapaljenje. Prijatelji, i na kraju ovih specijalnih veština žandarmerije, bacanje nožem.
Još jedan pozdrav i veliki aplauz.